Do 13. jula zainteresovana lica romske nacionalnosti starosti od 15 do 35 godina mogu se prijaviti na javni poziv za obavljanje plaćene radne prakse. Javni poziv je otvoren i za pravna lica gdje će se ta praksa realizovati. Reč je o projektu koji grad Valjevo realizuje sa Centrom za integraciju Roma pod nazivom Inovativne inicijative za inkluziju. Vrednost projekta je 66.000 evra i najvećim delom ga finansira Evropska unija. Prijavni obrasci i sve informacije u vezi tog javnog poziva mogu se pronaći na sajtu grada Valjeva u delu koji se odnosi na javne oglase i obaveštenja, a sve detaljnije informacije mogu se dobiti u kancelariji projekta u Udruženju Centar za integraciju Roma Pantićeva 77A. To je novija zgrada preko puta parkinga hitne pomoći Doma zdravlja Valjevo i tu se mogu dobiti sve informacije, broj telefona 505026603. Javni poziv koji se odnosi na lica romske nacionalnosti, znači starosti između 15 i 35 godina, u pitanju su plaćene dvomesečne radne prakse u preduzećima, ustanovama i organizacijama na teritoriji grada Valjeva. Svi potencijalni praktikanti koji se prijave, sa njima će se obaviti odgovarajući razgovori, bit će sprovedene odgovarajuće obuke i bit će izabrano 10 lica romske nacionalnosti koji će imati plaćene prakse i koji će dobiti potvrdu o obavljenoj stručnoj praksi u preduzećima na teritoriji grada Valjeva. Paralelno sa tim, u okviru tog projekta raspisan je i javni poziv pravnim licima na teritoriji grada Valjeva koji bi želeli da se u njihovim preduzećima, ustanovama, organizacijama, institucijama obave stručne prakse, znači da se jave. Koji su benefiti sami za ljude koji budu učestvovali, bilo za ljude romske nacionalnosti koji žele da idu na praksu, a sa druge strane koji je uopšte interes poslodavaca da se priključe ovom projektu? Najveći benefit za lica romske nacionalnosti je da su ovim projektom direktno i samo oni targetirani i dobijaju podršku i priliku da steknu svoja prva iskustva, prva radna iskustva i da dobiju šansu u nekim firmama. Mi ćemo gledati da to budu firme, pre svega privatna preduzeća, ali i druga, i da gledamo da procenat održivosti bude što veći, u smislu da dobar broj tih lica nakon obavljene radne prakse može da dobije šansu da nastavi i da radi u tim preduzećima. Znači da na održiv način rešavamo pitanja zapošljavanja Roma u našem gradu. To su najveći benefiti. S druge strane, benefiti za kompanije su da će imati radnike u svojim preduzećima koji, eto, dva mjeseca će biti plaćeni iz sredstava projekta i da će, naravno, ukoliko i oni budu zadovoljni, moći sa njima dalje da nastave saradnju, odnosno da lica koja budu u tim kompanijama dobiju šansu da dalje rade na obostrano zadovoljstvo i preduzeća i praktikanata. Pretpostavljam da će se tu gledati i samo interesovanje onih koji su zainteresovani, školu koju su završili, neke mogućnosti, ambicije koje imaju. Da, pa uvek je to, znate, uvek obe strane moraju biti zadovoljne. Upravo je to dogovor dve ugovorne strane, s jedne strane i poslodavca, s druge strane i praktikanta. Znači i praktikant mora biti, da kažem, zadovoljan i zainteresovan da kod tog poslodavca obavlja stručnu praksu, s druge strane i preduzeća će na odgovarajući način proveriti i testirati praktikante. Projekat će pružiti svu drugu mentorsku i supervizorsku i stručnu podršku i preduzećima i praktikantima tokom tog procesa, tako da se nadam da ćemo sve to ispratiti
do kraja onako kako treba i kako je projekat predvideo. Ta praksa je praktično njima plaćena? Da, ona je plaćena iz projekta, to je neka naknada, to je do 50% radnog vremena ili više, kako se već dogovore poslodavac i praktikant, tako da to je dovoljan motiv za preduzeća. S druge strane, na taj način više uključujemo Rome u društvo, u svet rada, u tržište rada, razbijamo neke predrasude koje su postale ranije da Romi nisu dovoljno zainteresovani ili aktivni na tržištu rada, putem odgovarajućih obuka i edukacije unapređujemo njihova znanja i pripremamo ih bolje za tržište rada, ali pružamo i podršku i tokom radnih praksi i tokom samih radnih aktivnosti, tako da podižemo i unapređujemo i njihove kapacitete i pre i tokom, a i posle radnih praksi. Nakon 13. jula, do kada je javni poziv otvoren, sledi procedura izbora praktikanata koja će se realizovati tokom leta, a za jesen je planirana realizacija same prakse.